Jel sad osjećaš da ti je aritmično? 180, 90. Malo mi je dijastala. No da, on ima malo i ovo, evo ga. Ovo je, mislim da je sad smo ga ubacili. Da. Ne osjećaš sad ovu? A preskoke? Ne. Između? 103, 155, 156. Drži tu između dva praga. A imaš, vidiš, ovih svesova. To je možda što ponekad ti, ono kad se ti držiš pa osjećaš, znaš. Da. Ali to je isključivo u mirovanju, kada legnem, noću. Pa i ovdje je sad bilo, nije bilo ništa u naporu. Tačno kad ti je pao puls, dobro u miru se one najviše i osete, zato što ti... On ima dijagnostikovanu baš želudačnu kilu gdje je predlagano i operacija, pa kao ajde, onda on nije hteo, pa stoji tako, da.